Zdravstveni radnici ponovo su na nogama, traže pod hitno isplatu plata, ali i uplatu za doprinose, čiji će dug uskoro dostići astronomsku cifru od 200 miliona maraka. Telefoni su se užarili od brojnih poziva i to širom Srpske. Spremni su i na masovni štrajk i to direktno pred vladu. Nećemo tolerisati i tražiti platu u tekućem mjesecu za protekli ukoliko oni ne budu radili svoj posao. Ukoliko ova plata ne bude isplaćena u razumnom roku, ja vas pozivam, dajte da proslavimo novu godinu ispred vlade Republike Srpske. A naše plate nikada nisu bile niže, a uslovi rada nikada nisu bili gori. Najmanje smo plaćeni u cijelom regionu, a današnji položaj zdravstvenih radnika Republike Srpske predstavlja status elementarne nepogode, protiv koje se moramo organizovati i boriti svim mogućim dozvoljenim sredstvima. Računi pristižu kao i novogodišnji praznici, a džepovi radnika prazni. Sve dok se zarađeno ne isplati, zaposleni u zdravstvu najavljuju vanredno stanje. O čemu mi pričamo? Ne pričamo o nečemu što niko zaradio. Oni su zaradili platu i čekuje normalno u roku 30 dana. Mi moramo platiti električnu energiju, zaračunavaju nam kamate. Telefon zaračunavaju kamate, a opet ovim drugima, znači oni imaju taj benefit pa ne moraju ništa ni platiti. Iz Unije sindikata zdravstvenih radnika najavili su i potpisivanje peticije. Mi ćemo, znači, ovom peticom koju ćemo početi 15. februara, gdje smatramo da ćemo prikupiti najmanje 20, 30 pa 50 hiljada potpisa, ići pred parlament i tražiti izmjenu zakona o zdravstvenoj zaštiti i donošenje ostalih zakona vezanih za zdravstveni sistem, a to je zakon o pravima pacijenata, zakon o djelatnostima. Zaposleni u zdravstvu smatraju da je novi zakon o radu loš po radnike i zbog toga će biti dio protesta na banjalučkim ulicama u ponedjeljak. Pa ja i moji saradnici, moje članstvo, ja ću insistirati da dignu svoj glas i da izađu van. Mi smo rekli već javno da ovaj zakon za nas neprihvatljiv. Mislim da je besmisleno, znači, bilo šta više komentarisati, da trebaju svi ljudi da izađu, da izraže svoje nezadovoljstvo. Saopštenjima su se oglasili i upravi Univerzitetskog kliničkog centra kao i Ministarstva zdravlja Srpske. U njima stoji da su spremni na pregovore. U svim zdravstvenim ustanovama plate radnika u ovoj godini isplaćivane su na mjesečnom nivou. Ministarstvo zdravlja uložilo je ogromne napore da u postojećim ekonomsko-socijalnim uslovima ne dođe do otpuštanja radnika ili smanjivanja plata, navedeno je u saopštenju.